Priča za vikend. Studenti Rudarsko-građevinsko-geološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli, odsek građevinarstvo, učestvovali su na 46. građevinijadi koja je održana od 30. aprila do 4. maja u Skoplju. Riječ je o tradicionalnom takmičenju studenata građevine i geodezije u oblastima znanja i sporta. Na ovogodišnjoj građevinijadi učešće je uzelo 19 fakulteta iz zemalja bivše Jugoslavije kao i Bugarske. Tuzlanski studenti osvojili su jedno prvo i dva treća mjesta. Prvo mjesto osvojeno je na takmičenju iz predmeta metalnih konstrukcija, a pobjedničku ekipu činili su Nihad Musić, Ademir Imširović i Arnel Sofić. Arnel Sofić, apsolvent RGGF-a, kazao nam je da im osnovni izazov nije predstavljala priprema za takmičenje, već prikupljanje sredstava za odlazak na isto. Građevinjada predstavlja tradicionalno već 36. po redu takmičenje studenata građevinskog fakulteta na području regiona. Tu su učestvovale zemlje bivše Jugoslavije i Bugarske. Takmičenje se odvija u dva polja, u polju znanja i u polju sporta. Što se tiče znanja, tu je sedam oblasti, sedam recimo građevinskih nauka. Što se tiče sporta, tu su šest disciplina koji su podijeljeni u žensku i mušku kategoriju. Iz znanja su prisutne sljedeće, znači nauke hidrotehničke građevine, statska konstrukcija, betonske konstrukcije, mehanika tla, fundiranje, zatim metalne konstrukcije, saobraćajnice, mislim da sam sve nabrojao. Takmičenje se održavalo na taj način što su, svi smo radili znači grupno te testove, u grupi su bila tri studenta, tako da oni su između sebe su diskutovali to o tačnim odgovorima. Što se tiče naših samih rezultata na tom takmičenju, mi smo ostvarili jedno prvo mjesto i dva treća. Prvi smo bili iz metalnih konstrukcija, treći smo bili iz hidrotehničkih građevina i iz organizacije građenja. Ukupan plasman što se tiče samo nauke bilo je treće mjesto, mi smo itekako s tim zadovoljni, drugo mjesto je promaklo za 0,2 boda. Tu nas je zeznulo takmičenje iz geodezije jer mi na svom fakultetu nemamo odseka geodezije, dok ostali fakulteti su imali i na taj način smo izgubili to drugo mjesto. Što se tiče sporta, ove godine nismo baš bili nešto dobri, sljedeće godine se nadam da ćemo biti bolji, računajući ukupan uspjeh zajedno sa znanjem i sa sportom, tu smo sad 4. mjesto od 19 fakulteta, što je itekako mi smo prezadovoljni s tim rezultatom. Šta možemo reći kada govorimo o samim vašim pripremama? Na koji način ste se zapravo pripremali? Evo, ovo je vaše drugo učešće, ili tako, na građevinijadi i kao što ste istakli, dakle, zadovoljni ste, ostvarili ste uspjeh, međutim, do tog uspjeha bilo je potrebno vjerovatno i dosta pripreme. Na koji način ste se pripremili? Nama osnovna priprema su bila financijska sredstva. Mi smo ganjali sponzore iz razloga što relativno za nas studente ti troškovi su veliki. Međutim, nađemo par sponzora i ti troškovi znatno smanjimo, tako da nam je to glavni dio bio. Nažalost, nismo mogućnosti, nemamo budžet kao neki ostali fakulteti tipa Sarajevo, Beograd, Zagreb, koji imaju veoma visok budžet, te na taj način omogućavaju da njihovi najbolji studenti njih predstavljaju, tako ja mogu slobodno reći da smo mi imali mnogo bolje studente koji su ostali ovdje što tiče znanja, a i sporta naravno, koji nisu bili u mogućnosti da idu. Tako da se nadamo sljedećih godina da će i fakultet, i rektorat, i univerzitet, i svi da će nas podržati, pa da na još bolji način predstavimo i grad Tuzlu, a i sam univerzitet. Ademir Imširović, student RGGF-a na smjeru građevinarstvo, bio je i koordinator projekta. Kaže da se Skopski univerzitet izuzetno potrudio oko organizacije. Za ovo takmičenje, navodi, tuzlanski studenti nisu znali do prošle godine, a i tada su osvojili dvije medalje. Na 46. građevinijadu iz Tuzle je putovalo 30 studenata. Želio bih da ih pohvalim jer su jedan od slabijih fakulteta koji su eto, imali priliku ove godine da dokažemo da i ovi manji fakulteti mogu nešto ovako veliko organizovati. I tako smo i mi, čak i mi smo pokazali to da smo jedan mali fakultet koji je to ostvario u znanju treće mjesto, a ukupnom plasmanu četvrto mjesto, što je
što je jako dobro, što se tiče kao promocije Tuzlanskog kantona, kao i promocije Bosne i Hercegovine. Što mislite, koliko se znalo ranije o građevini Jad? Koliko se pričalo? Evo, vi ste učestvovali protekli put. Pa mi nismo znali, mi smo prošle godine slučajno saznali, to jest od fakulteta iz Zenice, tako da smo mi prošle godine otišli sa nekim malim brojem studenata i čak smo i prošle godine osvojili dvije medalje, tako da dokazali smo da možemo i da smo stvarno jaki. Ove godine smo se pojavili sa malo više studenata, otprilike oko 30 studenata smo pojavili ove godine. Tako su nam sponzori, mislim, nismo mogli više da nađemo, tako da to je sve u svemu, mislim da je dobro za početak i bitno je samo da dokažemo da možemo i da se čuje za nas i da u sljedećim godinama možemo tražiti više sponzora, možda će stati i grad Tuzla kao i vlada da stane za nas da možemo da odemo sa više studenata. Evo, kazali ste da ste uspjehom zadovoljni za sada, jeli vremenom će vjerovatno biti još bolji, ali evo za sada dobar uspjeh. Šta je osim ovog financijskog dijela bilo najzahtjevnije vama za pripremanje za građevini Jad? Pa najzahtjevnije je bilo ta sama organizacija. Potrebni su papirologije, potrebno je naći agencije. Sve to se desilo u ovim praznicima, tako da nismo do zadnjeg trenutka stvarno se borili, znači do zadnjeg dana. Sredstva su nam bila, znači neki su nam otkazali, tako da smo morali smo maksimalno se fokusirati. I eto, pa kasnije nam je malo studentsko vijeće Rudarskog geološkog građevinskog fakulteta pomoglo, tako da smo u slopu sa njima to sve riješili i eto, otišli smo i osvjetlili obraz Rudarskog geološkog građevinskog fakulteta. Šta mislite, evo uopšteno kada govorimo o mladima, vi ste pokazali mladi, pametni, uspješni, jeli sposobni da se snađu za sve one načine koji su im potrebni kako bi otišli na jedan ovakav događaj. Koliko su vaši vršnjaci, kako vi to vidite, spremni za nešto slično i koliko evo uopšteno studenti imaju volje da prave ovakve stvari i da idu ka napretku? Pa ovo ja kao student treće godine fakulteta, to sam preuzeo na sebe da budem ove godine koordinator, ali mi je drago što sam upoznao ove mlađe, sa mlađe generacije, sa prve i druge godine koji su željeli da pomognu i vidim da i u narednim godinama, znači, možemo se obratiti ovim mlađima i mislim da imaju volju i mislim da sad kada smo i tamo poveli, kad su vidjeli da preko 2000 studenata ima koje se pojavilo, vidjeli su upoznali su neke nove ljude, nova poznanstva, osvojili medalje, mislim da im je to mislim da je to neki novi posticaj da oni sljedeće godine, naravno ja sam tu rekao sam i sljedeće godine je grad Subotica organizator, znači tamo ona je stala iza ove organizacije, tako da sljedeće godine planiramo da povedemo uz tu mlađu ekipu, znači što više studenata. Takmičari su se u oblasti znanja natjecali sljedećih nauka: metalne konstrukcije, statika konstrukcija, betonske konstrukcije, hidrotehnika, menadžment i organizacija građenja, mehanika tla i fundiranje, saobraćajnice te 4 predmeta iz geodezije. Prvo mjesto iz oblasti metalnih konstrukcija posebno ponosnim čini profesora Zijada Požegića, koji studentima predaje ovaj predmet. Ovom prilikom želim da čestitam studentima na postignutim rezultatima, pogotovo na osvojenom prvom mjestu na Balkanskom takmičenju građevinijada 2019. iz predmeta metalne konstrukcije. Ipak među 20 ekipa osvojiti prvo mjesto na Balkanskom takmičenju je za mene kao profesora na tom predmetu satisfakcija velika, a njihova je najveća zahvala i njima pripada, jel, zato što su oni se spremali samoinicijativno, naravno tražeći pomoć od nastavnika na svim predmetima, jel, pa i na mom. Jedna velika prednost ovog jeste što Univerzitet Tuzla ima aprilski ispitni rok, dok recimo drugi univerziteti i nemaju tog roka, tako da studenti su predmet metalne konstrukcije pripremaju kada su slobodni, jel, ali u ovom slučaju su bili u aprilskom roku potpuno spremni i otišli na takmičenje i zauzeli su to
jel, mjesto. To je jedna velika prednost univerziteta u Tuzli sa rokovima u više, jel, mjesečnih intervala, tako reći. Pogotovo absolventi kod nas u Tuzli imaju rokove, jel, svaki mjesec dana iz svih predmeta na završnim godinama, jel tako. Evo, obzirom da ste vi kao profesor sigurno ponosni na svoje studente, šta nam možete reći, evo to smo pitali i vaše studente, kada govorimo o njihovom interesovanju, koliko su zapravo spremni da se angažuju, da idu nekako u te, da kažemo, vanškolske aktivnosti, kako bi pokazali, je li ono najbolje što znaju i umiju, pa evo i sami da traže sponzore i slično, kako bi sebi obezbijedili put na jedno ovakvo takmičenje. Vi ste sigurno kao profesor ponosni na njih, ali uopšteno gledano kakvi su evo studenti danas i koliko su spremni na ovakve stvari? Naravno, zahvaljujem se studentima što su organizovali i našli ovaj broj sponzora. Prilično je lijep, vidjet ćete u prilogu vjerovatno, dosta tih sponzora, dosta kompanija građevinskih firmi, to pogotovo mi je drago zbog toga, jer smo mi građevinci, ali studenti su pokazali veliki interes oko priprema u oblasti znanja, tako da su oni zadnjih, ne znam, mjesec dana dolazili kod mene stalno i moguća neka pitanja koja bi očekivali, to su neka blic pitanja, ali tako, tu se pojavljuju. Onda smo pripremali kako je moguće, njihovo interesovanje je bilo ogromno veliko i evo, na kraju je došao taj rezultat, jel, osvojeno prvo mjesto iz jednog predmeta i dva treća mjesta iz još dva predmeta za tehnika i organizacija građenja i menadžment. Pomenuli ste građevinske firme. Koliko jedan ovakav način učešća na građevinijadi i naravno postignuti uspjeh, pa i saradnja i kontakt sa drugim građevinskim firmama mogu kasnije pomoći studentima kada završe svoje školovanje u slučaju da, jeli, traže zaposlenja, svi ga traže, koliko im to može pomoći na putu ka uspjehu? Pa pomaže sigurno puno, jer većina naših studenta koji završe studije na Univerzitetu Tuzli kod baš tih kompanija je privatni, jel, firmi, preduzeća, jel, nađu svoj posao i meni je drago, pogotovo sad prethodne generacije koje su isto učestvovala na ovakvim takmičenjima, da ti studenti rade trenutno, ja često radim sa tim preduzećima, i onda vidiš svoje studente, onda, jel, to je nešto najljepše kad vidiš učenik, produkt s kojim si radio i dođeš i onda sarađuješ dalje u praksi, jel, sa tim studentima i onda ponovo razmjenjujemo ta iskustva i znanja i širimo, jel, ono što smo učili, jel, kroz praktični dio, a to su preduzeća, jel, u građevinske kompanije koje izvode objekte na licu mjesta. Kada je riječ o sportu, takmičenja su se odigravala u sportskim disciplinama fudbal, košarka, rukomet, odbojka, stoni tenis, šah i to u muškoj i ženskoj konkurenciji. Gledajući generalni plasman u koji je ulazio uspjeh i znanja i sporta, Tuzlanski rudarsko-građevinsko-geološki fakultet osvojio je 4. mjesto u konkurenciji od 19 fakulteta. Naredne godine građevinijada će biti održana u Subotici, a tuzlanski studenti već su najavili svoje učešće na istoj.